Jezik, osvojite svijet. Obrazovni centar Speak and Spell, akreditovan od strane Ministarstva prosvjete, nauke i inovacija. Grupni i individualni časovi engleskog jezika za sve uzraste, školski i Oxford program. Časovi njemačkog, francuskog i italijanskog jezika. Online časovi, zabavne radionice, drama klub, kursevi jezika za odrasle, certifikat o stečenom nivou znanja, priprema za polaganje međunarodnih ispita, ljetne škole i inostrani kampovi, licencirani profesori sa bogatim iskustvom, 10 godina povjerenja. Investiraj u svoju budućnost. Obrazovni centar Speak and Spell. Sponzor tačnog vremena, obrazovni centar Speak and Spell. Uvaženi gledaoci, pozdrav iz studije informativnog programa Televizije Nikšić. Pratite Vinku 18 sati, a na početku naslovi u znaku kojih protiče dan. Policija je blokirala sve prilaze Bjelopolskom selu Kukulje, gdje je po prijavi mještanki uočen bjegunac Alija Balijagić, sumnjičen za dvostruko ubistvo. Organizovani kriminal i korupcija najveći su problem Crne Gore, kazao predsjednik Skupštine Andrija Mandić, navodeći da je to jedna od prepreka u izboru predsjednika Vrhovnog suda. 8 krakova koji se nadovezuju na ulicu Milice Vučinić ispod Trebisa u mjesnoj zajednici Trebisa 1 trenutno se rekonstruišu. Uskoro se očekuje završetak radova. O najvažnijim i ostalim aktuelnostima opširnije. Policija je blokirala sve prilaze Bjelopolskom selu Kukulje, gdje je po prijavi mještanke uočen bjegunac Alija Balijagić, osumnjičen za dvostruko ubistvo. U selu Kukulje policija obezbjeđuje prostor guste četinarske šume. Teren u šumi u koju je ušao Balijagić pretražuju i psi, tragači. Na terenu su i pripadnici vojske Crne Gore, a imaju pomoć iz vazduha. Teren nadlijeću i 2 helikoptera. Za Alijom Balijagićem, koji je osumnjičen da je u petak veče 25. oktobra u Bjelopolskom selu Sokolac ubio sestru i brata Milanku i Jovana Mačgalja, raspisana je međunarodna potjernica, a sedmi dan policija za njim bezuspješno traga. Dok mještani okolnih sela, ali i građani Bijelog polja strahuju za svoju bezbjednost, planinari koji dobro poznaju teren kažu da bi bjegunac lako mogao naći sklonište u nekoj od brojnih pećina i jama na tom terenu. Aktualna dešavanja u Bijelom polju, dvostruko ubistvo i izmicanje pravdi osumnjičenoj koji se danima krije od službe bezbjednosti, pravi je moment da se građani zapitaju da li se osjećaju bezbjedno u Crnoj Gori i vjeruju li onima koji bi trebalo da brinu o njihovoj sigurnosti. Osjećate li se bezbjedno i vjerujete li u naš bezbjednostni sistem? Pa ne baš. Zbog čega? Pa zbog svega što se događa u posljednje vrijeme, ne vjerujem uopšte. Sve je nesigurno. Od lične nesigurnosti do imovinske nesigurnosti. Sve je nesigurno ovdje, u ovoj državi. Ajde, lično ja mogu reći, možda se osjećam, što znam, ali se ukupno stanje mislim da nije zadovoljavajuće. Neke stvari ne možeš unaprijed predvidjeti da bi mogao ih spriječiti, ali to su pojedinci. Da ih je mnogo više, onda ne bi bilo dobro. Takvi neki pojedinci, svuda, svašta može se desiti. To je zakukuljeno, zamumuljeno, to mene nije jasno šta se tu desilo. Ovo je jako loša situacija, nije to samo Bijelo polje i Tomaševo, nego svuda gdje se god okrenemo, sve nekakve nesreće i tuče i čuda. Život ljudski je došao ni za šta. Vjerujem u bezbjednosti sistem, pa osjećam se bezbjedno. I pored svih ovih događanja, da kažem, posljednjih dana? Pored svih događanja. Sastanak parlamentarnog odbora Evropske unije i Crne Gore za stabilizaciju i pridruživanje održava se danas i sutra u Crnogorskom parlamentu. Sastankom ko predsjedava poslanik Skupštine Crne Gore Dejan Đurović i šef delegacije Evropskog parlamenta u POSP-u Tomas Weiss. Crnogorski i evropski poslanici diskutuju o stanju pristupnih pregovora i odnosima između Evropske unije i Crne Gore. Jozef Nađeši rekao je da je Evropski savjet istakao značaj proširenja. Vrijeme u kojem živimo nam potvrđuje da je to važno, a mi se
nadamo da će Crna Gora nastaviti reformski zamajac i da ćemo imati novu konferenciju sa vama. On je istakao da je budućnost Crne Gore i njenih građana u Evropskoj uniji. Ambasador Johan Salter kazao je da je cilj Crne Gore da bude članica do 2028. godine, ambiciozan ali dostižan. Crna Gora je napredovala u ispunjavanju poglavlja koja se tiču vladavine prava. Savjet kojim predsjedava sada Mađarska će početi da razgovara o 4 poglavlja koja treba do kraja godine da budu zatvorena. Poslanik Demokratske partije socijalista Ivan Vuković rekao je da ulazak Crne Gore u Evropsku uniju do kraja ove decenije predstavlja najvažniji politički zadatak. Poslanik Evropskog parlamenta Tomislav Sokol istakao je da sada šaljemo koliko je Crna Gora važna kao zemlja kandidatkinja. Ministarka evropskih poslova Maida Gočević kazala je da su geopolitička dešavanja uslovila učvršćivanje unutar evropskih solidarnosti i sve veće interesovanje za integrisanje država kandidata. Istovremeno u Crnoj Gori se desio osjetan impuls, široka politička podrška reflektovana i postignutim društvenim konsenzusom oko evropske budućnosti koja je programski temelj vlade, rekla je Gočević. Gočević navodi da ulaskom u finalnu fazu pregovaračkog procesa već smo pristupili završnim koracima u zatvaranju seta programa. Crna Gora je ove godine dobila najpozitivniji izvještaj o napretku od početka pregovora i pohvaljena je za veliki napredak u odnosu na prethodnu godinu. Ocjene iz izvještaja za nas su dodatna motivacija da nastavimo sa posvećenim ispunjavanjem obaveza iz pregovaračkog procesa i time damo puni doprinos ostvarivanju našeg strateškog državnog cilja, a to je članjenje Crne Gore u Evropsku uniju. Zaključila bih da smo potpuno svjesni da će dalje put do pune integracije u EU biti kompleksan, te da će naši napori u naredne 2 godine biti ključni za našu evropsku budućnost. Vjerujemo da će trenutni saziv Evropskog parlamenta kao i sastav Evropske komisije biti usmjereni na jačanju politike proširenja kao najvažnijeg stuba spoljne politike EU i njenog geopolitičkog uticaja. Ambiciozna agenda za ispunjavanje pregovaračkih poglavlja koju je Crna Gora postavila u saradnju s evropskim partnerima zahtijeva puni fokus svih političkih i društvenih aktera, što će nas u krajnjem dovesti do punopravnog članstva u Evropskoj uniji do 2028. godine. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić sastao se sa delegacijom Evropskog parlamenta koja učestvuje u radu Parlamentarnog odbora Evropske unije i Crne Gore za stabilizaciju i pridruživanje. Iz Skupštine je saopšteno da je Mandić upoznao delegaciju sa rezultatima koje je Crna Gora postigla na evropskom putu, podsjetio da su pozitivni rezultati istaknuti u najnovijem izvještaju Evropske komisije i poručio da sada treba raditi još jače kako bi postigli cilj. Mandić je saopštio kako je najveći problem Crne Gore u ovom trenutku organizovani kriminal i korupcija, te da je to jedna od prepreka u izboru predsjednika Vrhovnog suda. Delegacija na čelu sa šefom delegacije Tomasom Vajsom podvukla je izvanredan napredak u posljednjih godinu dana i poručila da je ulazak u Evropsku uniju moguć u toku aktuelnog saziva Evropskog parlamenta, ali da ima još mnogo posla na tom putu. Sagovornici su naglasili važnost donošenja izbornih zakona, zakona o finansiranju političkih partija, kao i izbor predsjednika Vrhovnog suda. Saopšteno je iz Skupštine. Moramo da zbijemo redove i pokažemo Evropskoj uniji da pod svoje okrilje prima državu koja baštini iste vrijednosti, koja nagrađuje i dopunjava duh demokratije i evropeizma, poručuje premijer Milojko Spajić. Kako je rekao sa Novim Elanom, a u uvjerenju da će Crna Gora do kraja 2026. godine biti spremna da bude dio EU tima. Ovakav uspjeh i uvjerenje da je članstvo nadomak ruke bilo je moguće jer je svaki društveni akter, motivisani državni službenik, ohrabreni državni tužilac, savjest poslanik dao svoj maksimum, a građanke i građani Crne Gore nepodijeljenu podršku i obnovljenu nadu u evropski put Crne Gore, napisao je Spajić na mreži X. Izvještaj Evropske komisije naglašava ubrzanje evropske integracije od početka rada 44. vlade, ističući političku i spoljnopolitičku stabilnost Crne Gore, saopštio je glavni pregovarač Crne Gore sa Evropskom unijom, Predrag Zenović. Na pitanje kako komentariše objavljeni izvještaj Evropske komisije o Crnoj Gori, Zenović je rekao da ga vidi kao najpozitivniji i najohrabrujući izvještaj do sada, a istovremeno kao jasnu poruku složenosti ostatka evropskog puta.
Ministar vanjskih poslova Ervin Ibrahimović kazao je da izvještaj Evropske komisije predstavlja putokaz koji mapira put pred nama i olakšava nam dalji proces. To je još jednu važnu potvrdu da idemo naprijed ka ostvarenju našeg prioritetnog vanjsko-političkog cilja članstva u Evropskoj uniji. Evropska komisija juče objavila izvještaj o napretku Crne Gore koji predstavlja još jednu važnu potvrdu da idemo naprijed. Pored rezultata ostvarenih u protekloj godini, konstatovani napredak rezultat je i sveukupne transformacije društva i napora koje ulažemo godinama unazad. Posebno mi je zadovoljstvo što je poglavlje 31, vanjska, odbrambena i bezbjednosna politika, koje je u nadležnosti Ministarstva vanjskih poslova, pozitivno ocijenjeno, kao i u prošlogodišnjem izveštaju. To je rezultiralo i preporukom za njegovo zatvaranje na prvoj sljedećoj međuvladinoj konferenciji. Prosječna zarada bez poreza i doprinosa u septembru je prema podacima Monstata iznosila 877 eura i bila je 1,9% veća u odnosu na avgust. Prosječna neto zarada u septembru je u odnosu na isti mjesec prošle godine zabilježila rast od 9,6%. Prosječna bruto zarada u septembru iznosila je 1,1 hiljadu eura. Ako se ima u vidu da su potrošačke cijene u septembru u odnosu na avgust zabilježile pad od 0,4%, proizilazi da su realne zarade za isti period zabilježile rast od 2,3%, navodi se u saopštenju. Uprava za statistiku uspješno sprovodi popis poljoprivrede od 1. oktobra i ovlašćeni popisivači su do danas obišli preko 50% poljoprivrednih proizvođača na nivou Crne Gore. U ovom trenutku za sada nije završen popis ni u jednoj opštini. Iz Monstata naglašavaju da se sve aktivnosti ovog popisa odvijaju u skladu sa planom aktivnosti, tako da se očekuje da će biti završen do 1. decembra 2024. godine. Kazali su da će preliminarne rezultate objaviti najkasnije u roku od 90 dana od dana završetka popisa na zbirnom nivou za teritoriju Crne Gore. U odnosu na prethodne popise poljoprivrede, novina u ovom popisu je elektronsko prikupljanje i praćenje podataka. Odnosno, kako pojašnjavaju u Monstatu, prikupljanje podataka vrši se metodom intervjua i direktno na terenu popisivači unose podatke kroz model instaliran na elektronskim uređajima. Popisom poljoprivrede treba da se obezbijedi realna slika o stanju poljoprivrede u Crnoj Gori, kao i međunarodno uporedivi podaci o strukturi poljoprivrede i poljoprivrednim gazdinstvima. Ovo će biti četvrti popis poljoprivrede koji se organizuje u Crnoj Gori u posljednjih 100 godina, a prvi sa novijom metodologijom koju zahtijeva Evropska unija. Na evidenciji Nikšićkog biroa rada nalazi se 340 nezaposlenih osoba sa invaliditetom. I dok iz biroa tvrde da rade sve kako bi se što više osoba sa invaliditetom zapošljavalo, sa druge strane izvršni direktor nevladine organizacije Mozaik Blagoje Šturanović kaže da ni vlada ni ministarstva ne rade dovoljno kako bi se poboljšao položaj osoba sa invaliditetom. Zapošljavanje je jedan od važnih načina borbe protiv socijalne izolacije, a obaveza je svake države da stvori jednake šanse za sve. Da lica sa invaliditetom budu socijalno integrisana, da se razbiju predrasude o njihovim mogućnostima i radnim sposobnostima. Međutim, iako bi to tako trebalo da bude, situacija je, kaže izvršni direktor nevladine organizacije Mozaik Blagoje Šturanović, potpuno drugačija. Mogu reći da je nezaposlenost jedan od većih, odnosno jedan generalni problem svih u Crnoj Gori, nažalost, posebno osoba sa invaliditetom, pa tako i u Nikšiću. Prema nekim podacima sa kojima raspolažemo na Zavodu za zapošljavanje, odnosno birojima rada u Crnoj Gori, imamo oko 9000 nezaposlenih lica sa invaliditetom, što predstavlja 27% ukupnog broja nezaposlenih, što ukazuje da je to jedan veliki problem. Na evidenciji Nikšićkog biroa rada je nezaposleno 340 lica sa invaliditetom. Ono što mogu da kažem vezano za strukturu po stepenu stručnosti, da je recimo sa četvrtim stepenom njih 108, a da imamo i 20 sa sedmim stepenom, što znači da iz te strukture postoje nezaposlena lica koja mogu da rade
određene poslove. Znači da nijesu stereotipi kao nekada što je bilo da lica sa invaliditetom ne mogu da rade, ipak to nije tako. Većina osoba sa invaliditetom zaposleno je u civilnom sektoru. To, objašnjava Šturanović, pokazuje koliko poslodavci nijesu spremni da prihvate osobe sa invaliditetom, te da još uvijek vladaju stereotipi. Nešto što ja često govorim jeste da osobe sa invaliditetom zaista su nekako posmatrane od strane vlade, od strane ministarstava kao još uvijek kao osobe koje ne mogu da doprinesu čitavoj zajednici društvu, tako da sigurno mogu reći da ne rade dovoljno koliko bi trebali da rade. Nikšićki biro rada kontinuirano, kažu, radi na programima u kojima se uključuju i osobe sa invaliditetom. Zakon o profesionalnoj rehabilitaciji i zapošljavanju lica sa invaliditetom, napominju, omogućava poslodavcima da koriste subvencije ukoliko zaposle lice sa invaliditetom. Mi imamo grantove za zapošljavanje lica sa invaliditetom i recimo sad je još uvijek aktuelan grant na koji mogu da se prijave poslodavci, tako da on je otvoren do 4.11. pa evo ovim putem mogli bi pozvati naše poslodavci iz naše opštine ukoliko nijesu, znači vidjeli ukoliko nijesu informisani, da znaju da postoji mogućnost da dostave određene projekte i da na taj način zaposle lica sa invaliditetom. Te grant šeme traju 6 ili 9 mjeseci i to je to. Opet se ta zaposlena osoba sa invaliditetom vraća na biro i tako u krug. Tako da upravo imamo taj začarani krug gdje se troše velika sredstva, ne ulaže se na prava mjesta, ne ulaže se u osobe sa invaliditetom kako bi imale neke održive poslove. Podsjetimo, prije par dana Upravni odbor Zavoda za zapošljavanje Crne Gore odobrio je grant šemu vrijednu 500.000 eura za finansiranje projekata zapošljavanja lica sa invaliditetom sa evidencije nezaposlenih. Bespovratna sredstva će biti namijenjena pravnim i fizičkim licima koje doprinose unapređenju profesionalne rehabilitacije i zapošljavanju lica sa invaliditetom, a očekivanja su da će kroz projekte biti uključeno najmanje 80 lica sa invaliditetom. Javni poziv trajaće mjesec dana, tačnije od 4. oktobra do 4. novembra 2024. godine do 15 časova. Ulica Milice Vučinić u mjesnoj zajednici Trebisa 1 dugo vremena je bila u fokusu lokalne javnosti zbog rekonstrukcije. Sada, nakon njenog završetka, na red su došle i sporedne ulice koje se nadovezuju na pomenutu. 8 krakova koji se nadovezuju na ulicu Milice Vučinić ispod Trebjese u mjesnoj zajednici Trebjesa 1 trenutno se rekonstruišu i iz lokalne uprave kažu da su odgovorili na zahtjeve sugrađana koji su dugo vremena tražili da se prilaze njihovim objektima stanovanja adaptiraju. Radovi teku planiranom dinamikom. Ono što je u ovom momentu završeno jeste da je u prva 4 kraka od ukupno 8 završen iskop, zamjena materijala, zatim tamponiranje, nivelisanje poklopaca fekalne i atmosferske kanalizacije kao i zamjena trotoara i višnjaka tamo gdje je to potrebno. U naredne 4 ulice, odnosno kraka, očekuje se još i nivelacija poklopaca atmosferske i fekalne kanalizacije, kao i zamjena ivičnjaka i trotoara tamo gdje je to potrebno, tako da će biti već onda u narednom periodu već sve dovedeno do samog asfaltiranja. Višnjić očekuje da će radovi ulicama koje se nadovezuju na ulicu Milice Vučinić uskoro biti završeni. Radovi će, kao što sam i rekao, biti završeni, zaista očekuje se u narednom periodu, to jest ubrzo narednih dana. Sve zavisi od vremenskih prilika, pa je to sad malo i nezahvalno govoriti. A što se tiče vrijednosti, vrijednost radova će iznositi preko 300.000 eura. I sugrađani koji žive u ulicama gdje se izvode radovi mahom su zadovoljni što će konačno dobiti pristojne prilaze svojim kućama i objektima gdje žive. Super smo zadovoljni, samo da se što prije završi. Mislite da će uskoro biti završeno? Trebalo bi. Vrlo brzo posle pokretanja naše inicijative i razgovora sa predsjednikom opštine Markom Kovačevićem, radovi su počeli u našoj ulici, kako u našoj, tako i u svih ostalih 7 ulica. Mislim da radovi napreduju onako kako je trebalo, koliko su dozvoljavali vremenski uslovi. Mislim da sam, ja sam konkretno zadovoljan, mislim da su i ostali da su i ostali stanari zadovoljni. Što se tiče radova, mislim da je sve ok.
sad dinamika, ne znam je li to u redu. Evo, posle dužeg vremena se ovdje nešto radi, nije tako se radilo. Tako je. Napomenimo da radove na ovom dijelu uređenja gradskih ulica izvodi AD Mehanizacija i Programat. Sportske aktuelnosti saopštit će nam kolega Dejan Caušević. Dejane, vaterpolo danas u centru pažnje. Tako je. Naša selekcija dobila je rivale na svjetskom kupu u vaterpolu, to jest na kvalifikacijalnom turniru. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore, kao što smo rekli, igraće protiv Grčke i Srbije u grupi B na kvalifikacijalnom turniru A divizije svjetskog kupa u vaterpolu, koji će se održati u Bukureštu od 7. do 12. januara naredne godine. Odlučeno je danas žijebom. U grupi A sastaće se Francuska, Španija i Mađarska, u grupi C Rumunija, Japan i SAD, dok su u grupi D dvije selekcije, Hrvatska i Gruzija, jer je Italija suspendovana, a Australija je u posljednji čas odustala od takmičenja. Sistem takmičenja je takav da će se pobjednici grupa plasirati u četvrtfinale, drugoplasirani i trećeplasirani timovi razigravat će za mjesto među osam najboljih. S obzirom na to da su u grupi D dvije reprezentacije, to znači da će jedna od tri drugoplasirane selekcije iz grupa A, B i C direktno ići u četvrtfinale. Šest najboljih selekcija sa kvalifikacijom turnira u Bukureštu, kao i dvije najbolje selekcije iz divizije 2, plasirat će se na superfinale svjetskog kupa koje će se igrati u aprilu 2025. godine, a sa koga će tri prvoplasirane ekipe izboriti učešće na svjetskom prvenstvu u vodenim sportovima, čiji je domaćin od 11. jula do 3. augusta 2025. Singapur. A u petom kolu prve muške crnogorske košarkaške lige Sutjeska s jutra u gostima igra sa ekipom Podgorice. Opširnije u narednim minutima. U prethodnom kolu Sutjeska je na domaćem terenu zabilježila prvi poraz u domaćem šampionatu. Sada je očekuje još jedan derbi na strani sa Podgoricom, koja je dolaskom na klupu crnogorskog selektora Boška Radovića dodatno dobila na kvalitetu, smatra strateg Nikšićana Dragan Bajić. Podgorica, jako ozbiljan tim, dolaskom Boška su digli nivo igre na višu stepenicu. Igraju dobro, raznovrsno, imaju dosta širok roster. Igra im se bazira na tim vanjskim igračima i kroz tu pik igru. Naravno, traže i unutrašnju igru i kroz Žižića i kroz ovog novog centra koji su doveli Smita, koji je isto ozbiljan igrač. Tako da sigurno neće biti lako. Ono što mi moramo da damo svoj maksimum, da ono što se dogovorimo, ispoštujemo, najbolje što možemo i naravno ako nam se ukaže šansa, nadam se da ćemo znati iskoristiti. Pobjeda u predstojećem duelu donijela bi mnogo, smatra Amerikanac Kobe Webster. Važno je za nas da se vratimo nakon prethodnog poraza gdje smo prokockali veliku prednost koju smo imali na poluvremenu. Zbog toga potrebno je da u sljedećoj utakmici povratimo naš ritam. Utakmica petog kola prve muške crnogorske košarkaške lige Podgorica Sutjeska igra se sutra u BMX areni od 18 sati. To je bilo to za večeras kada je u pitanju sport. Maju, izvoli. Dene, hvala. Mi nastavljamo dalje. Povezanost nam daje osjećaj da smo dio nečeg mnogo većeg od nas samih. I zato, ostani povezan uz Mtel 5G. Mreža koja mijenja svijet. Za kraj podaci o vremenu. Sjutra u Crnoj Gori pretežno sunčano, sredine dana uz malu do umjerenu oblačnost. Na sjeveru tokom jutra ili prije podneva mjestimično niska oblačnost, a po kotlinama i magla. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Najviša dnevna temperatura u Nikšiću iznosit će 20 stepeni. Uvaženi gledaoci, toliko u ovom izdanju Vinka. Za više informacija čitajte naš portal rtnk.me. Hvala na pažnji i povjerenju.